Na 26. Međunarodnom festivalu pozorišta za decu u Subotici danas premijerno u centralnoj Srbiji predstava Guliver u zemlji lutaka, amaterskog pozorišta Janićije Popović, Doma kulture iz Gračanice. Predstava je imala izvođenje na Kosovu i Metohiji, ali glavni producent, francuski humanitarac Arno Gujon, nije mogao da prisustvuje jer mu kosovske vlasti ne dozvoljavaju ulazak u južnosrpsku pokrajinu. Gujon će sa subotičkim ališanima danas videti komad koji je podržala njegova fondacija. S njim je u Subotici naš dopisnik Toni Bedalov. Toni, da vas čujem. Šta je bio motiv da humanitarna organizacija Solidarnost za Kosovo podrži stvaranje jedne lutkarske predstave? To je pitanje Arnoa Gujona, koji je glavni producent. Dobar dan. Evo šta je motiv? Mi svake godine, pored striktno humanitarnih projekata, odvajamo budžet za kulturu na Kosovu i Metohiji. Bez kulture ljudi su izgubljeni, ljudi su obezvređeni, a mi želimo da podržimo kulturu i tamo gde je možda najteže živeti. A pošto deca, nažalost, u enklavama južno od Ibra ne mogu da idu u pozorište, odlučili smo da pozorište ide do njih. I ta predstava je bila predstavljena u svakoj školi južno od Ibra od maja do septembra ove godine, tako da su deca mogla prvi put u životu da je uživaju u čarima pozorišta. To je zaista nešto divno i prvi put su to otkrili, eto, zahvaljujući predstavi Guliver u zemlji lutaka. Vi ćete danas vidjeti predstavu zajedno sa subotičkim ališanima. Šta znači to za decu iz Gračanice? To im mnogo znači što su došli iz Gračanice na jugu do severa u Subotice. U Subotici, što će moći da se druže sa drugom decom iz cele Srbije, čak iz celog regiona, pošto je to međunarodni festival. To je za njih velika stvar, to je velika stvar i za mene, pošto nažalost ne mogu da uđem na Kosovo, onda nisam mogao da prisustvujem premijeri u Gračanici, a danas ću otkriti ovu sjajnu predstavu koju su napravila deca sa Kosova i Metohije. Hvala. Dakle, u 17 sati u Dečijem pozorištu u Subotici predstava Guliver u zemlji lutaka. I hvala tvom sagovorniku i tebi, Toni.